Ja sam autor poglavlja 6 pod nazivom Za ljepši život, a sa esencijalnim momentom umjetnost i kultura. Stanovište nas u Socijalističkoj narodnoj partiji Crne Gore jeste da je nepobitna činjenica da su kultura i umjetnost svakako osnov duhovnosti i jedan od najvažnijih brendova kojima se Crna Gora danas predstavlja u svijetu. Stoga potrebe kulture i umjetnosti u Crnoj Gori treba sagledavati višestruko i u kontinuitetu na mikro i makro planu od nivoa ruralnih, zatim gradskih sredina do državnog nivoa i svakako interkulturalnih veza Crne Gore sa bližim i širim okruženjem uz ostvarivanje optimalnog balansa među svim tim nivoima, čime bi istovremeno svaki od njih sistemom prožimanja pojedinačno davao i dodatne efekte. Kulturu i umjetnost Crne Gore posebno treba oslobađati od političkih i drugih ključeva koji su, nažalost, dio naše svakodnevice i koji su negativno i duboko utkani u kulturna dešavanja u Crnoj Gori. Stoga je SNP, dakle Socijalistička narodna partija, jedna od građanskih i progresivnih partija u Crnoj Gori, koja se zalaže za to da konačno na pravi način počnemo da valorizujemo istinske kulturne i umjetničke vrijednosti ove zemlje, dajući im značaj kakav zaslužuju, a nijednog trenutka se ne oslanjajući na politički predznak i to kojoj političkoj opciji neki umjetnik, neki stvaralac pripada ili ne pripada ili je van političkih opcija. Danas u Crnoj Gori vlada poseban negativan trend da se u vladajućim kulturnim krugovima, koji su naravno pod snažnom paskom režima, pokušava formirati mišljenje da partije na vlasti moraju obavezno da imaju najbolje pisce, moraju da imaju najbolje slikare, najbolje muzičke umjetnike i drugi. Naravno, to je jedno klasično socrealističko friziranje stvarnosti koje kao prvo doprinosi smanjenju kulturnog ukusa u Crnoj Gori i daje pogrešne informacije kulturnim konzumentima koji žele da u tom političko-kulturnom galimatijasu zauzmu svoj pravi stav koji se zasniva na objektivnim vrijednostima. Na taj način bi praktično ispalo da su kvalitetni umjetnici, umjetnici koji su izabrali svoj put da budu u vladajućim partijama, a mi dobro znamo da nijedna država u dugoj istoriji čovječanstva nije uspjela da izbori bitku protiv umjetnosti, jer umjetnost je so soli zemljine, so soli duhovnosti svakog naroda i ona je jača, šira i svevremenija od bilo koje politike, jer kako znamo, politike dolaze i prolaze. Podržavajući savremene trendove kulture i njihove esencijalne utjecaje na perspektive i afirmaciju našeg društva, moramo posebno pružiti veće šanse mladima koji su prepoznatljivi bili i jesu i ostaće po novim idejama i duhovnosti, što će omogućiti kulturnu strategiju i nove programe za vrijeme koje je pred nama. Socijalistička narodna partija svakako će insistirati da se preduzme konkretnija podrška stvaralaštvu u skladu sa najvišim evropskim standardima, a ti evropski standardi pod broj 1 podrazumijevaju slobodu umjetničkog čina i objektivnost u procjenjivanju umjetničkih dometa. SNP Crne Gore zalaže se za afirmaciju kultura manjina, prepoznajući kulturne kvalitete i u različitostima i u prožimanjima. U konkretnom pogledu obezbijedit ćemo očuvanje tradicionalnih kulturnih vrijednosti Crne Gore sa posebnim akcentom i na zaštiti kulturno-istorijskih kompleksa i spomenika, ali i ostalih materijalnih dobara koja imaju istorijski i duhovni značaj po Crnu Goru. Također ćemo se zalagati za povećanje budžetskih izdvajanja za kultura, jer znamo da su ona na tako niskom nivou da su skoro i uvredljiva, i uložit ćemo značajna sredstva u infrastrukturu i obnoviti zapuštene i zaboravljene institucije kulture kakvih ima u Crnoj Gori. Kada riječ o bibliotekama, muzejima, knjižarama, ateljejima, domovima kulture i ostalim centrima, svakako
Te institucije će imati povlašćeni status u odnosu na predviđena budžetska sredstva za ovu namjenu. Konkretno, smanjit ćemo postojeće poreske stope na knjige, umjetnički materijal i muzičke instrumente. U datom kontekstu princip poštovanja i zaštite autorskih prava bit će do kraja uvažen, a samim tim uvaženi i umjetnici, stvaraoci i uvažena kulturna Crna Gora za koju se SMP zalaže i bori. Također, savremene biblioteke imaće prioritet u našem programu, jer smo odlučni da izgrađujemo društvo zasnovano na znanju, na informatičkoj tehnologiji, ali onoj koja neće uništavati ljudskog čovjeku i potrebu obične ljudske komunikacije. Savremene biblioteke informacijonog sistema i istraživačka djelatnost čine izuzetno značajne elemente infrastrukture, bez kojih se ne može zamisliti savremeno školstvo, savremeno istraživanje, kao ni kulturni, tehnološki i privredni razvoj. Znamo svakako da biblioteke ne mogu uspješno funkcionisati izdvojeno, već se prateći savremena znanja moraju povezivati i elektronskim putem umrežavati šireći kulturne baze podataka, obezbeđujući tako uslove za veću saradnju i protok informacija i ideja. Zalagat ćemo se svakako i za razvoj bibliotekarske djelatnosti po najsavremenijim standardima gledano na šire okruženje i europske koncepte. Također će SMP, došavši na vlast, da se bori da internet bude dostupan svima, da ne bude privilegije jednog, ali ne i drugog dijela stanovništva i da Crna Gora mora značajnije investirati u kapacitete za razvoj informacijalnih tehnologija. SMP će značajan dio budućih privatizacijalnih prihoda opredjeljivati za ove namjene kako bi se Crna Gora informatički integrisala u evropski i globalni tržišni prostor. Stvaranjem snažnih institucija podići ćemo nivo sigurnosti i zaštite privatnosti u telekomunikacijskoj djelatnosti. Također, sportom do zdravog života, to je jedan od pravih puteva Crne Gore, posebno njene mladosti. Crna Gora je nepresušan izvor talenata u sportu, stoga ćemo posebnu pažnju posvetiti afirmaciji sportskih potencijala i dostignuća na međunarodnom planu. Potrebno je još snažnije valorizovati potencijale koje imamo. Postićat ćemo svakako razvoj masovnog sporta u društvu, posebno u školama i na univerzitetima, a sve u cilju prevencije sociopatoloških pojava među mladima. Radi kvalitetnije edukacije sportskih kadrova, obezvijedit ćemo bolju saradnju Fakulteta za fizičku kulturu Univerziteta Crne Gore sa svim sportskim društvima i asocijacijama. Stvarat ćemo uslove da Crna Gora bude organizator značajnih međunarodnih sportskih manifestacija. Obezvijedit ćemo kvalitetniju materijalnu bazu za izvođenje nastave fizičkog vaspitanja kao poboljšanje kadrovske strukture u predškolskim i osnovnoškolskim ustanovama na način da se iz dijela budžeta namijenjenog sportu izdvoji značajni dio sredstava za školska sportska takmičenja na nivou opština, regija i cijele Crne Gore. U saradnji sa sportskim savezima radit ćemo na stvaranju što boljih uslova za rad mladih, talentovanih sportista u cilju postizanja što boljeg plasmana na međunarodnim takmičenjima, posebno na olimpijskim igrama 2012. u Londonu. Obezbijedit ćemo depolitizaciju sporta i sportskih saveza kao i drugih sportskih asocijacija. Unaprijedit ćemo infrastrukturu u svim segmentima sporta, jer je kvalitet infrastrukture naš najveći problem u ostvarivanju ciljeva vrhunskih rezultata. Stipendirat ćemo sportske talente, unaprijediti i proširiti kriterijume za obezbeđivanje materijalne sigurnosti zaslužnih sportista, u odnosu na njihove značajne rezultate i uspjehe postignute na međunarodnim takmičenjima. Dužna pažnja posvetit će se i sportistima s posebnim potrebama i njihovim takmičenjima. Program SMP-a Kultura Crne Gore su organski spojeni i obećavaju bolju budućnost za sve građane Crne Gore.